Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Marku. Pošto Ivan bijaše predan, otiđe Isus u Galileju. Propovjedao je Evanđelje Božje. Ispunilo se vrijeme, približilo se kraljevstvo Božje. Obratite se i vjerujte Evanđelju. I prolazeći uz Galilejsko more, ugleda Šimuna i Andriju, brata Šimunova, gdje ribare na moru. Bijahu ribari. I reče im Isus, hajdete za mnom i učinit ću vas ribarima ljudi. Oni odmah ostaviše mreže i pođoše za njim. Pošavši malo naprijed, ugleda Jakova Zebedejeva i njegova brata Ivana. U lađi su krpali mreže. Odmah pozva i njih. Oni ostave oca Zebedeja u lađi s nadničarima i otiđu za njim. Hvaljeni si, Marija, dragi smo kvaši. Evo, jučer smo proslavili svetkovinu krštenja Gospodinova i danas prva rečenica u Evanđelju po Marku kaže, pošto Ivan bijaše predan, otiđe Isus u Galileju, propovjedao Evanđelje Božje. Na drugom jednom mjestu Ivan Krstitelj kaže, ja treba da se umanjujem, on treba da raste. Sve što je Ivan Krstitelj činilo, sad je polako završavalo i počinje vrijeme djelovanja Isusa Krista. I mi točno možemo vidjeti kako Ivanovo poslanje završava, a počinje Isusovo. Isus nastavlja tamo gdje je Ivan Krstitelj stao. I to, evo, mi kada to promatramo sada 2000 godina kasnije, kad nismo u koži Ivana Krstitelja, nama to izgleda onako, baš možemo objektivno reći da ovo je poslanje prestalo, ovo počelo. Međutim, kada smo mi u toj koži, kada smo mi oni čije poslanje prestaje, a drugo počinje, da li možemo sa istom tom objektivnošću i sa istom tom, ajmo reći, distancom, promotriti svoj život? Da li zaista možemo reći, ok, sada moje poslanje prestaje u toj i toj stvari? Recimo, kada netko odlazi u mirovinu i mora jednostavno pustiti da sada da drugi preuzmu nešto. Ili te okolnosti života, nekakve drugačije, dovedu situaciju da se ne možeš više baviti s onom stvari kojom si se do sada bavio i sad moraš krenuti nešto drugo. Ili jednostavno pusti drugima da sad oni to vode. Mislim da tu često nalazimo na brojne probleme. Često ne možemo pustiti da stvar ide dalje. Ne možemo pustiti da Božja stvar bude u prvom planu, a ne mi. Jer, budemo realni, Ivan Krstitelj, on je okupljao mase, ljudi su se krštavali kod njega, dolazilo je do obraćenja i stvarno, mnogi su čak i mislili da je on Mesija. Dakle, bio je u fokusu, bio je u centru pažnje, ali je s druge strane bio slobodan od toga. I pustio je u svome srcu da sad Isus bude glavni. Zapravo cijelo njegovo poslanje odnosilo se na njega. On je pripremao put za Isusa. Evo, nadam se da u vašem srcu postoji dovoljno slobode da pustite drugima da preuzmu, da u vama postoji dovoljno slobode da je Božja stvar na prvom mjestu, a ne vi sami. I da ako to možda i nije tako, da ćete tražiti snagu Božju i milost da možete pustiti stvari u Bože ruke. Amen.